da mi sada idemo do naše dopisnice iz Beča, jer će meštani Bačkog Gradišta u subotu 23. jula obeležiti dan sela tradicionalnom manifestacijom koja će biti održana na stadionu fudbalskog kluba Vojvodina u tom naseljenom mestu. Posetioci ovoga puta očekuje raznovrstan program, a šta se sve priprema, to će nam reći naša Zorana Ljubović. Zorana, dobro jutro. Eto, da čujemo šta je sve na programu. Dobro jutro vama, kolegi u studiju, kao i svim gledaocima Radio Televizije Vojvodina. Javljamo se upravo sa stadiona fudbalskog kluba Vojvodina u Bačkom Gradištu, gde će ova manifestacija biti održana po četvrti put. Planiran je, dakle, bogat, kao što ste rekli, raznovrstan program za sve generacije. Dakle, imaće priliku da uživaju kako deca, tako i odrasli, a detaljnije o svemu ovome reći će nam moja sagovornica, sekretar mesne zajednice Bačkog Gradište, Emina Brnjevarac. Emina, dobro jutro. Dobro jutro. 23. sada krećemo sa tim našim događajem koji je jako važan za ovo selo. U 9 ujutru krećemo sa decom. Imamo 5 radionica koje su, moram da naglasim, prilagođene i za decu sa posebnim potrebama. Tako da je svako dete dobrodošlo kod nas. Imamo kuglanu, fudbal, poligon, kreativnu radionicu, društvene igre, sve to prilagođeno svim uzrastima. Udruženje Gradišćanski Lipicaner će da izađe sa svojim fijakerima da decu voze po selu. To je sve u prepodnevni časovima. U 1 sat krećemo sa kuvanjem našeg svinjskog gulaša ili paprikaša, kome više kako odgovara se kaže. Prošle godine smo imali 28 učesnika. 28 ekipa je bilo ovde. Očekujemo i veći broj, ako nadamo se da će biti i veći broj ekipa ovde. I onda u 8 sati krećemo sa našim kulturno-umetničkim programom koji će da traje oko 2 sata. Imamo goste iz Sremčice, Kultikor Bačko Gradište, Kuđera Bačko Gradište i goste iz Kucure. I uveče imamo jednu lepu žurku koju ćemo organizovati za naše meštane i za naše goste. Ono po čemu ste vi svakako prepoznatljivi, odnosno vaša manifestacija, jeste i takmičenje u krbanju, je li tako? Tako je, i takmičenje u krbanju kreće u 1 sat. To je organizovano ove druge godine, zvaničan turnir, gde prošle godine smo imali 45 učesnika, ove godine takođe očekujemo više. Dolaze nam gosti iz cele Srbije, iz Bosne, tako da čak i pobednik prošle godine je bio iz Bosne. Tako da i ove godine takmičenje je organizovano i za amatere i za profesionalce, tako da svi su dobro došli. Prijava za samo takmičenje traje do 12:22, to je u petak. Tu takođe mogu učestvovati žene, što je veoma bitno? Apsolutno. Znači, mi sve što organizujemo su za sve kategorije. Od dece s posebnim potrebama, žene, kod nas nema nikakvih granica, u svim poljima svi mogu da učestvuju. Što se tiče prijave za takmičenje u kuvanju kotlića, i to je takođe do petka, ali tako? Takođe, isto do petka, do 12 časova. Sve prijave su, kažem, dobro došle i srdečno ćemo da ih sve dočekamo. Koliko je kotizacija? 3.500, znači 3.500. U kotizaciju ulazi 4 kg mesa, stoji 2 klupe za takmičare i jedna poklon kecelja. Što se tiče ovih sadržaja za decu, oni su, dakle, besplatni i, ako se ne varam, pre uključenja smo razgovarali, rekli ste mi da će biti i palačinke, ili tako? Jeste, takođe. Palačinka Fest, koja je isto tradicionalno u Gradištu, će ove godine da peče palačinke za decu, plazman Nutella, što je vrlo bitno za decu, da to bude isključivo to, i očekujemo oko 500 palačinki da ćemo da podelimo deci. U saradnji sa kim organizujete te aktivnosti? Sve aktivnosti organizujemo u saradnji sa našim udruženjima. Sva udruženja nam izlaze u susret. Palačinka Fest će da peče te palačinke, znači ljudi će da se organizuju sve da peku to. Udruženje Džine je organizovalo radionice, Gradištanske Lipicanere, fijakere, tako da sva naša udruženja učestvuju u našim aktivnostima, što je meni jako bitno i važno da imam dobru saradnju sa udruženjima na području Bačkog Gradišta. A Gradištance, dakle, tokom čitavog leta očekuju brojne aktivnosti, odnosno manifestacije. Šta ono što još možemo najaviti? Ono što možemo da najavimo je da 14. avgusta je Gradištanska fijakerijada, 20. avgusta je Olimpijada starih sportova,
i 27. ako se ne varam sada, 27. augusta je Palačinki Jada Fest. Takođe i u oktobru očekujemo motoskup koji će se po drugi put organizovati. Nadam se da će i to da bude neka tradicija u selu. Mina, hvala vam na izdvojenom vremenu. Poštovani gledatelji, dakle, kao što ste čuli, ovde na stadionu fudbalskog kluba Vojvodina u Bačkom Gradištu biće održana četvrta po redu manifestacija Dan iz sela. Oni koji su zainteresovani za učešće u manifestaciji u smislu kulinarskog dela takmičenja, kao i u krbanju, dakle, treba da se prijave do petka 22. jula, dok su svi sadržaji za decu besplatni i naravno prilagođeni deci sa invaliditetom. Za ovo uključenje je toliko, a mi se nešto kasnije javljamo ponovo, ovoga puta iz Kancelarije za mlade. Studio. Da, hvala ti Zorana na svim ovim informacijama.